Velika je blagodat, draga moja braćo, da sjedimo u džamiji gdje se poziva na slijeđenje Kur'ana i sunneta. Ne postoji za mu'mina nakon njegovog islama, ulaska u islam, bolje stvari od toga da bude istinski sljedbenik sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je s jedne strane. S druge strane, da bi čovjek upotpunio svoj šehadet, on mora izbjegavati sve ono što anulira značenje tih riječi ili što ih čini krnjavim, što uzima znači od njihove vrijednosti i njihove potpunosti, a to su grijesi. Znači čovjek se mora dobro čuvati, jer su grijesi vatra za čovjekova dobra djela. Kaže uzvišeni Allah u svojoj časnoj knjizi: "Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi an-nas liyuziqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un." Pojavio se nered na kopnu i na moru zbog onoga što ljudske ruke čine. Sav nered koji se pojavljuje na kopnu i na moru i tsunami, sve je zbog ljudskih ruku. Tako kaže uzvišeni Allah, da je nered nastupio na kopnu i na moru zbog nas. Zbog mene i tebe, dragi moj brat. Mi smo ti koji pravimo nered i na zemlji, i na moru, i u vazduhu, i ne činimo, braćo, zulum i nepravdu pticama u zraku. Imam Bejheqi bilježi u svome djelu Šu'bul Iman da je jednoga dana čovjek u prisustvu Ebu Hurejre rekao, kaže, nepravedan čovjek ne šteti nego samome sebi. Pa je Ebu Hurejre digao glavu prema nebu i vidio pticu. Ra'a hubara, jednu veliku pticu. Pa je rekao, kaže, tako mi je Allaha, nepravedan čovjek, kaže, čini nepravdu ovoj ptici u zraku. I ona jadna trpi njegov zulum i njegovu nepravdu. Sve. Samo je čovjek taj koji ne osjeti i nema odgovornosti za ono što čini. Kaburski azab čuje sve, svaka životinja. Sve čuje kaburski azab osim čovjeka i džina. Samo su oni nemarni. Jedan veliki islamski učenjak, Ibn Al-Qayyim, spominje da su u njegovo vrijeme ljudi, kada bi se razbolila krava ili druga životinja, odvedu je samo blizu mezarja i odmah ozdravi. Čuje šta je u mezaru, dok čuje šta je u mezaru, gotovo presjeće bolest i nema više bolesti. Životinja je zdrava. Samo je čovjek taj koji je nemaran. Čovjek znači živi u nemaru. Em hasib alladine čterehu sejijat en neđalehum ke alladine amenu u aminu salihat sewaem mahjahum omematuhum saema jahkumun. Zar misle oni koji čine ružna djela da ćemo ih učiniti kao one što vjeruju i čine dobra djela i da će njihov život i njihova smrt biti isti? Kako ružno prosuđuju. Ne može nikako biti vjernik koji se drži i onaj griješnik da budu isti, to je nemoguće, koji čine loša djela. Onaj koji čini dobra djela i boji se i sačuva se grijeha, on je uvijek u prednosti kod stvoritelja te barake o ta. I zato kaže naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježi Imam Tirmizi od Ebu Zera, kaže: "Lau ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kaseera." Da znate ono što ja znam, puno biste plakali, a malo biste se smijali. Walamma talazzaztum bin nisa'i 'ala al-furush, i kaže, ne biste se svojim ženama naslađivali u posteljama. Da mi znamo ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao, ne bi čovjek imao potrebe za ženom. Kazao svojoj ženi, živa bila, pokusi i svojima, ne trebaš. To ćeš. Nemaš potrebe za ženom. Ne bi imao snage da se naslađuješ sa ženom, zato što znaš šta čovjeka čeka. Pa nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem iz te milosti prema nama nije htio kazati. Jer su ashabi dolazili kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme i njihov iman bi bio kod njega na zavidnom nivou. Pa su mu govorili, kažu: "Allahu poslaniče, kažu, kada dođemo kod tebe, tako se lijepo osjećamo, ima nam poraste." A kaže, kada se vraćamo porodicama, jel tako, kućama, ženama, djeci, kaže, opadne iman. Pa kaže poslanik sa osvame, kaže, da ste kod kuća svojih, kao što ste kod meni, kaže, meleki bi se sa vama rukovali po putevima.
Ideš putem, melek te zaustavi, stani, salam alaikum. Ideš malo naprijed, opet melek, salam alaikum. Melek bi se rukao, ali problem je u čovjekom šta? Imanu. Njegov iman opadne i nema. Znači, onda nema te blagodati. Nema te blagodati. Jer čovjek je tako, porodica, dok se žena javi, dok se javi na telefon, onda kaže, slušaj me živo, pempas, mlijeko, so i šećer, ovdje zaboravio, nema da dođeš kući bez toga, odmah te posjeća na šta? Na dunjaluk. A dok su ashabi kod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, odmah njihov iman je tako raste i oni su drugačiji. Pa je priroda znači čovjeka da njegov iman opada. A opada njegov iman znači griješenjem, činjeći znači loša djela. Pa čovjek koji čini loša djela, znači kroz činjeći loše djela njegov iman opada. Jednoga je dana, braćo moja, kako spominje jednu kudamu, u svom dijelu Muktesaru Minhaj al-Qasidin, da je izišao Musa alejhisselam sa svojim narodom da dovi za kišu. Nema kiše, pa su izišli da zove, jeli, čine ovaj dom za kišu. Pa su izišli na jedan prostor gdje je otvoreno, pa su dobili, a ono još veća žega u peče, još veće sunce, još jače sunce. Pa je kazao Musa, ali sam gospodaru moj, kaže, mi tražimo kišu, a ti dana nam još veće sunce. Kaže, Musa, među vama ima čovjek koji mi je nepokoran 40 godina. Naredi mu, kaže, neka iziđe iz te skupine. Ako iziđe, ja ću spustiti kišu. Pa je Musa, ali sam rekao, ti i ti koji si nepokoran, izađi. Pa je ovaj čovjek znao da je on cilja, pa je uvukao svoju glavu u svoje džube, u svoju odjeću i pokrio se po glavi, kaže, gospodar moj, 40 godina sam ti nepokoran, nemoj me, kaže, osramoti sada pred ljudima. Ja se, kaže, iskreno kajem i neću ti više nepokoran biti. Pa je uzvišen i Allah spustio kišu. A ovaj čovjek nije izišao iz mase. Pa je rekao nakon toga, kaže, Musa, ali sam, gospodar moj, zašto sada kiša, čovjek nije izišao? Kaže, o Musa, zbog istog toga čovjeka sam, kaže, spustio vam kišu. Prvi put sam zabranio, a sada je spustio zbog njegove teobe, njegovog pokajanja. Pa je rekao, kaže, gospodo moj, pokaži mi, da ga vidim. Pa kaže, Musa, ja ga nisam osramotio kad mi je bio nepokoran, kako da ga osramotim sada kad mi je pokoran? To je griješenje, braćo, jedan čovjek u društvu, u jednoj mahali čovjek jedan koji griješi, može cijelom tom društvu nauditi. I zato je zlo da kažemo, ne čovjek koji je nepokoran, on samo sebi šteti, on šteti društvu cijelom. Cijelom društvu jedan čovjek nepokorni šteti. Jer mi smo vezani kao, znači, kao društvo. Jer ljudi su po prirodi, čovjek je takav da griješi. I griješi, i to je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, tako kako došlo kod imama Tirmizije danas radijallahu ta'ala, da su svi sinovi Ademovi griješnici, a najbolji su griješnici oni koji se kaju. I svaki čovjek ima, braćo, grijeh koji čini, neće se kotarisati tog grijeha dok ne napusti dunjalu. Došlo u hadisu kod imama Taberani da je rekao, ma min muslimin illa wa lahu zembun huwa yuqimu alaihi la yufarikuhu hatta yufarika dunja. Nema muslimana, a da nema grijeha koji čini i neće ga napustiti dok napusti dunjalu. Čovjek čini grijehe. I ti grijesi naši utječu na naše opće stanje. Utječu na naše opće stanje. Iako Allahova milost da ne piše čovjeku grije odmah kada ga učini, nego ti da jedno vrijeme, dati jedan vremenski period od 6 sati da se pokaješ. Pa ako se vratiš, neće biti zapisan. I zato vjernik nakon činjenja grijeha treba odmah što prije da se pokaje. Nemoj kazati pokaju se sutra. Ne, pokaj se odmah. Što se prije pokaješ, što je te oba bliže grijeha, takva je te oba bolja. To ukazuje na tvoju iskrenost da se odmah pokajao. Ne, ja sam pogriješio prije 3 godine i 3 godine ustrajavam u tom grijehu, inatim se sa gospodarom Azeođel i nakon toga se pokaje. To nikako. Kada je Firaun potopljen,
On se je pokajao. Allah se pokajao. Ali se pokajao u pogrešno vrijeme. Odnosno, bolje kazati u vrijeme kada uzvišeni Allah ne prima teubu. Imamo dva vremena kada uzvišeni Allah ne prima teubu za počinjeni grijeh. Jedno se vrijeme tiče općenito društva, a drugo se vrijeme tiče svake jedinke ponosom. Što se tiče društva, to je kada sunce iziđe sa zapada. Allah neće ni od koga više teube primiti. Gotovo. A od čovjeka ne prima kada duša krene prema ključnim kostima. Gotovo, došla smrt, završeno. Hatta iza adakehu l-garaku, kale amentu ennehu la ilaha illa alladhi amanat bihi benu Israil, wa ana minel muslimin. I kada, kada su ga morski valovi poklopili Firauna, tog zločinca, rekao je, kaže, ja vjerujem da nema Boga osim onoga u šta vjeruje benu Israil. Nije rekao, ja vjerujem u Allaha. Nije mu Allah dao teufika i uspjeha da kaže ja vjerujem u Allaha. Jer kaže ja vjerujem da nema Boga osim onoga u koga tamo neko vjeruje. Što da kažeš ja vjerujem u Allaha? Ali nisi bio vezan za Allaha i kada je došlo to teško vrijeme ne možeš izgovoriti ja vjerujem u Allaha. Nego tamo preko nekakve veze on vjeruješ. Pa mu nije koristilo. Al ane wa kada asajte qablu wa kunta minal mufsidin فَلْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ. Danas ćemo te sačuvati da budeš poukom onima koji dolaze nakon tebe, a mnogi su ljudi prema našim ajetima nezahvalni. Imam Ahmed je zabilježio u svome Musnedu predanje vjerodostojno da je Džibril rekao, ali i sram poslanik, kaže da si me vidio kako sam trpao morskog blata i pjeska u usta Firaunu, kaže mehafeten entu drikehu rahme, bojeći se, kaže, da ga ne dostigne Allahova milost. Ja. Džibril, ne, prezire ga, kako ćeš voliti zločinca koji je za sebe govorio da je fehašana fenada fekala ana rabbukumul e'ala, govorio da je on sakupio ljude, rekao da je najveći on Bog. Pa mu nije koristila njegova teoba pri kraju. Pa čovjek se treba, znači, čuvati velikih grijeha i treba se što prije pokajati. A naročito, braćo, čovjek se treba čuvati griješenja u dvije situacije. Kada je sam i kada je u društvu. Kada čovjek griješi javno, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, svi su moji sledbenici uspjeli osim oni koji javno griješe. Javno griješ, to je zločin. Kao što je zločin da griješiš kada si sam u osam. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu Seobana, koga bilježi imam Ibn Mađe, kaže doći će ljudi iz moga ummeta na sudnji dan sa brdima dobrih djela kao brda Tihameta. To su serije brda, znači imaju jako puno dobrih djela. Kaže, pa će Allah ta dobra djela učiniti rasturenom prašinom. Ništa od njih primiti neće. Pa su upitali, kaže, Allah, poslaniče, ko su ti ljudi? Reci nam da znamo da ne budemo od njih, a mi i ne osjetimo. Kaže, hum ihvanukum. Kaže, to su vaša braća. Jete kelemune bi elsiletikom, vašim jezikom pričaju. Je huzune mine lejlike mate huzun. Kaže, oni klanjaju noći namaz kao i jorob. Tolike odlike, noći namaz klanju, naša braća govore, sjedoče šehadet, kaže, walakinnehum qaumun idha khalau bi maharimillah intahakuha, ali kaže, to su ljudi koji kad se osame prelaze Allahove granice. Kad se osamiš, onda razapeo si sebi šajtanske rogove, na kuću, na krov, mislim na satelitsku antenu, i YouTube se otvorio i tamo ulaziš u programe, niko te ne vidi, sam si u kući. To je zločin prema sebi, braću. Da čovjek u osami prelazi Allahove granice. Misliš da te Allah uzvišeni ne vidi? Da ti je neko došao u goste, otvorio bi mu tamo učenje Kur'ana, našao bi Mahir al-Mu'aykalija i slušao je učenje sure al-Merijem kako lijepo uči. A kada on ode, kada si sam, onda sebi, onda ulaziš na, pa uzvišeni te Allah vidi u bilo kom momentu. I zato se kaže da će Allah djela takvih ljudi pretvoriti u rastrojenu prašinu. I zato mi, braćo, ponekad mi činimo djela koja su u našim očima mala, mizerna. A poslanik sa osvijem upravo upozorava na takva djela. Pa kaže u hadisu koji je došao od imama Ahmeda, od
Ibnu Mesuda i došao je od Sehla Ibnu Sada isto tako, da je poslanik s.a.v. rekao Iyakumu muhaqqarati dhunub fa innahunna yajtami'na 'ala ar-rajuli hatta yuhrikna. Kaže, dobro se čuvajte onih malih, sitnih, u vašim očima prezrenih grijeha. Kaže, oni se nakupljaju na čovjeku i kod čovjeka dok ga ne unište. Ovo je sitan grijeh, ovo nije ništa. Ovo je, ima ljudi koji su i gori od mene, ima ovakvi, i to se nakuplja i onda to uništi čovjeka. Kaže Enes ibn Malik, kako bilježi Imam Buhari u svome sahihu, kaže, innekum le ta'amelune a'malen, hije ti a'junikum edekku mine ša'r. O in kunna na'udduha ala ahdi nabi sallallahu alejhi ve sellem min al-mubiqat. Kaže, vi radite djela koja su u vašim očima tanja od dlake, a kaže, mi smo u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem smatrali teškim smrtnim grijesima. Kome govori? Generaciji nakon ashaba, najboljoj generaciji. Kaže, vi činite djela koja su u vašim očima sitna, a u stvari to su, u naše vrijeme su to bili smrtni grijesi. Nije niko mogao zamisliti da čini takav grijeh. Šta da mi onda kažemo za naše vrijeme i stanje u kome se u kome se mi nalazimo. I zato, braćo, kaže naš poslanik, salasem, govori nam, subhanallah, Allahom, Allah poslanik kao salasem da stoji u našem vremenu ovdje ispred nas i priča nama. Tako su njegovi hadisi. Priča, još samo ne kaže Makedonija, Bosna, Albanija, Kosovo. Samo još to, samo to fali. Kaže ovako poslanik, salallahu, alaihi wa sallam, inna rađule la yuhramu rizq bi sebebi ma'asijetin ja'meluha. Kaže, hadis je kod Ibnu Mađe vjerodostojan, kaže, čovjeku bude ponekad zabranjen rizk, opskrba zbog grijeha koji čini. Nema posla. Trgovina krenula, sve propalo. Ma zašto? Pa pregledaj svoje sahife, malo prelistaj, vidi šta radi živio. Vidi šta radiš. Bilježi imam Ibnu Mađe, imam Ahmed, bilježi jedan hadis u kome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže svojim ashabima. Navešću ga na našem jeziku, jel, radi vremena. Pošto je poduži. Kaže, o skupino muhađira, pet stvari ako vas stigne, a molim Allaha da vas ne stigne. Upozorava poslanik sallallahu alejhi ve sellem na ono što se desi. Pa kaže, neće se raširiti nemoral u jednom narodu, a kaže da neće uzvišeni Allah poslati im bolesti koje nisu bile poznate njihovim precima. Pogledajte poslaničke dijagnoze našeg stanja. Poslanička dijagnoza koja ne griješi, nemoguće da pogriješi. Kaže, kada se raširi nemoral, raširit će se bolesti koje nisu poznavali naš preci. To nećemo komentarisati, to je jasno ko dan. Ali ima jedan zanimljiv dodatak u drugoj verziji ovoga hadisa, kaže, sallatallahu alejhimul maut, kaže, Allah će na njih poslati smrt. Kad se bude nemoral činilo, Allah će poslati na njih šta? Smrt. Kažu za AIDS, kada god nađemo nekakav novi lijek, taman da ga uhvatimo, da ga ograničimo, kaže, pojavi se nova nekakva vrsta ili nova nekakva boja i verzija i kaže, ne možemo ništa i opet čovjek umire. Kaže, poslanik, proširit će se bolesti koje niste znali ni vaši preci i kaže, umirat ćete od tih bolesti. Bujom. Ovaj bi hadis trebao biti naslov na svakom ministarstvu zdravstva. Ulaziš i gore piše hadis, ja mašarom muhađelin, hamsu hisalin en tudriku huna, wa auzu billahi en tudriku, hadis da bude na ministarstvu napisan i svaki onaj službenik kad ulazi ujutro doktor da stane i da počita da kaže, vallahi je vako. Upravo je tako. Samo što ljudi neće. Ljudi kolaju i kruže i kopaju i traže, a neće da se obrate na ispravan izvor tamo gdje će skrati svoj put. Imaš put asfaltiran, široka šest traka, idi pravo, Allahov te poslanik uputio sa osam. I zato je subhanallah, kaže naš poslanik, ostavio sam vam na jasnom putu, sam vas ostavio, neće s tog puta skrenuti osim pravi nesretnik. Ko skrene sa puta islama, pa on je zaista nesretnik i trebao je da skrene, on ne zaslužuje da bude na tom, on samo smeta na tom put drugima. Šta kaže? Pet stvari. Prvo je, ne moram. Druga stvar kaže, kada budete zakidali na vagi, na mjerenju, mjesto 1000 grama, 980. I od 50 kupaca imaš novi kilogram. Je li tako? Imaš kilogram koji te vodi direktno u džehennem. Je li tako? Kilogram pšenice i zbog nje u džehennem ode čovjek. Kaže, kada to budete radili, Allah će vas iskušati, kaže, sa sušnim godinama, nema kiše. Patimo od kiše, nema vode, redukcija vode.
i da ćete tegobno i teško živjeti. I kaže, poslat će vam nepravedne vladare, političare, koji dođe gule vam kožu, bubrege ti vadi tvoje. Ja tako, porezi ovi, porezi oni, daju. Kad god im zahvali, kažu, nije više PDV 17, nego je 20%. Opet 25, 30%. Ogulite svega. Zašto? Nije grijeh kod političara, grijeh je prvo kod tebe, vrate, i kod mene. Mi smo ti koji smo činili grijeh. Poslanik je ukazao na grešku koja će se činiti. I kaže nakon toga, i kada ljudi ne budu davali zekijat, kaže, Allah će mu skratiti kišu. A kaže, da nije stoke, ne bi im Allah poslao kišu. Pa kad god kiša padne, treba onaj poljoprivrednik da ode i da svoju onu kravu pogledi po glavi, da kaže, živa mi bila, da nije bilo tebe, ne bilo kiše. I vallahi, poslanik sam svem braću rekao, ovo nisu stvari nekakva. Ovo je poslanik rekao sam, zbog čega nam šalje kišu? Zbog hajvana, koji mu ne greše, koji ga slave i koji ga veličaju i koji su mu pokorni i nisu mu, ne činimo nepokorni. Samo je čovjek taj koji ne reda zemlje čini. Znači, da nije stoke, ne bi bilo kiše. Zbog čega? Zbog zekijata. I da danas ljudi koji su bogati muslimani daju zekijat, ne bi bilo siromašni. Ne bi niko nikad umro od glade. Možda čak ni nemuslimani. Pa gdje je onda naše bratstvo? Gdje je onda islam koji mi propagiramo i o kome govorimo, ako je islam samo završio negdje u knjigama, znači, kao teorija, a ne kao praksa. I kaže nakon toga da li je poslanik za nama, i kada budete prekinuli ugovor sa Allahom, ne budete se držali knjige, kitaba i sunneta, kaže poslanik sa Allahom, poslaće, slušajte braći, slušajte da je ovo poslanička dijagnoza, samo u ome ajetu nije spomenuta Makedonija. U ome hadisu ne kaže se Makedonija i Bosna, a drugo je sve spomenuto. Kaže, i kada prekinete ugovor sa Allahom, kaže, Allah će postati neprijatelje druge mimo vas, mislite na nemuslimane, koji će, kaže, uzeti vaš dio zemlje kojom vladate. Uzet će vam Palestinu. Nema Palestinu. Zašto? Zato što ste prekinuli ugovor sa Allahom. Uzet će, kaže, dio zemlje koja je u vašim rukama. Vladaš i on samo kaže, nije više. Ili je tvoje, ali on ti dođe i kaže tebi, slušajte, bit će ovako, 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 i vi samo klonite glavom da bit će tako. Kažete mi, je li naš političar upravo našim zemljama? To im se kroji i tamo negdje se skuha sve vani i samo se onda servira i oni pojedu. Naši su političari bez kičmenjaci. Oni kičme nikako nemaju. Oni kad uđu u one parlamente, on kičmu okači i tamo na onaj vješalicu. On uđe ko harmonika se samo... On ne smije progovoriti za interese muslimana. Govorimo o muslimanskim političarima koji bi trebao da udari šakom od svoj da kaže ne, musliman ima svoje pravo i on je insan. Bar to kaže. Ne smije ni to kazati. Bar govorim za naše podrebe u Bosni, ne znam ovdje kako je, ne bi da generaliziram stvari, ali, eto, da Allah bude na pomoći. Molim Allah da ne bude kod vas, kod vas. I kaže, dalje na kraju, kaže poslanik, sallallahu sallam, znači, govoreći u ovome, znači, hadisu, koji je došao, znači, kao analiza, znači, stanja, u kome će se njeno naći muslimani. I kaže, kada vaši vladari ne budu sudili po Allahovoj knjizi, Allah će, kaže, učiniti među vama da bude nesuglasica i razilaženje. Ne sude vladari kako treba suditi po Allahovom šerijatu, onda će učiniti da među nama bude, ne može Saudijac Egipćanina, ne može, ne znam, ovoga, onoga. I među njima razilaženje kao da su neprijatelji zakleti do sudnjeg dana. Zašto? Zato što ste prekinuli, znači, tu vezu i bit će, kaže, među vama odnosi poremećeni. Pa je poslanik sa svemu ome hadisu, znači, analizirao nama i govorio šta će se dešavati nama koji dolazimo u ovim potonjim generacijama i kakvim ćemo se mi problemima susretiti. I zato da ljudi uzmu riječ poslanika sa osam kao stvarnost i da ih primjenju u svome životu, riješili bi se mnogi problema i belaja u koje upadaju. Šta je rješenje što nema kiše? Ma dovite koliko hoćete, dajte zekijat Allahovi robovi. Zekijat dajte na svoj imetak. Zekijat je obaveza. Zekijatom čistiš svoj imetak, živ bio. Ali ljudi, znači, bježe od tih obaveza. I onda, naravno, jeli, da znači, vide greške, znači svoje i svoje grijehe, da ih vide u svome životu. I to je neminovno. Pa je griješenje
Znači, osnovna prepreka za napredak i prosperitet jednog društva. Ljudi griješe i onda uzvišeni Allah azzurel ne da u tom društvu bereket. Ne da, znači, nikakav bereket u tom društvu, nego čovjek treba da se braća i pogledajte Jusuf a.s. Allahov poslanik. Prošao je kroz što je prošao. Tako bačen u bunar, dok nije završio u kući onoga, je li tako? Aziza. Je li čovjeka koji je bio ugledan, pa ga je navodila ta žena na grijeh. Jusuf a.s. je imao hrpu razloga da počini grijeh. Da kažemo hrpu razloga pod navodnim znacima. Prvo, Jusuf a.s. je bio mlad čovjek. A mlad čovjek i njegove prohtjevi su puno veći od starije osobe. Jusuf a.s. je bio neoženjen. A potreba neoženjenog čovjeka je veća nego oženjenog. Jusuf a.s. je bio u stranoj zemlji. Čovjek u svojoj zemlji, u svojoj mahali neće činiti, kaže, ne buće bruka, sramota, priče i ljude, neću. Ali kad ode u stranu zemlju, onda čini svega i sa čega. Ta žena bila lijepa i još se uljepšala. Ta žena pozaključavala vrata. Niko neće priti. Pozaključavala vrata i njemu se uljepšala. Poziva ga, ne odbija. On je njoj, njenoj kući sluga, kao rob. Može ga kazniti. Šta kaže? Rabbi sižnu je habbu ilijem ima jedaune nijelaj. Kaže, gospodar moj, zatvor mi je dražio da ga čemu me pozivaju. Pogledajte kako čovjek bježi od grijeha. Da je tu bio neko od ljudi, šta bi rekao? Onaj ko je prisiljen nema grijeha, ali tako? Čovjek ako je prisiljen na nešto nema grijeha. Bježiš od grijeha kao od lava. Bježiš od grijeha da ne počiniš grijeh. I onda ako ga učiniš, nisi mogao izbjeći ili te šetan prvi, onda digneš ruke i kaže, gospodo moj, prosi. Ali da čovjek namjerno čini grijehe i da se time poigrava, to je jako opasna stvar. Pa Jusuf ali sam završio i zato kaže uzvišeni Allah te barak je otala te dali kele nasrife anhu su'e wal fahša innehu min ibadin al muhlesin, i tako da bismo mi od njega odagnali loše i nemoral. On je od naših iskrenih robova. Zašto ga Allah sačuvao nemorala? Zato što je šta? Od iskrenih robova. Trebaš biti iskren pa te Allah čuva od griješenja. Ne da ti Allah da učiniš, sačuva te grijeha. Ali problem ako čovjek ide uz put i planira znači sebi da, znači priprema da učini grije i onda nakon toga sigurno da da će upasti znači u takav grije. Pa se čovjek treba čuvati grije. I braće uzvišeni Allah zaželi, neću vam duljiti puno da vam uzimam puno vremena, već je kasno. Vjerujem da mnogi radite sutra. Uzvišeni Allah zaželi u Kur'an nam spominje jednu priču kada je u pitanju griješenja jednog naroda. Koga je kaznio? Ja ću je kratko spomenuti. A to je narod u pogledu koga je objavljena posebna sura u Kur'anu. Sebe. Kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala lekad kjane fi meskenihim aje dženneteni an jemini wa šimal kulu min rizki rabbikum voškuru leh beldetun tajibetun wa rabbun gafur. Stanovnici Sebe su imali u svome mjestu u kome su živjeli ajet. Dva dženneta, dvije bašće. S desne i s lijeve strane. Jedite od blagodati kojima si je opskrbio vas gospodar, lijepe li zemlje i milostivog li gospodara. Imali su dva vrta, dođeš u vrt, jedan s desne i drugi s lijeve strane, krošnje ste ovako preplele gore. Krošnje, prepletene, i znači hlad lijep na tom mjestu, uživanje. Kažu mu fesiri da bi žena stavila posudu na glavu, stavi posudu na glavu i prođe ispod i samo voće pada u posudu. Napuni se puna posuda, ona samo prođe, iziđe tamo, puna posuda, sjedni, jedi. Ništa rukom ne diraš. Nema ni jedne muhe. U vrtu spavaš, ne moraš ništa, jel tako, odbijeti. Lijepo. A ko bi imao krpelje po sebi dok dođe, izliječio bi se u tom vrtu. Tako kažu mu fesiri, spominju u tefsirima, znači kako je stanje bilo u tom lijepom vrtu. A dva vrta imali, Allahova blagodat. I šta su radili? Bili su nezahvalni gospodaru. Allah im dao blagodati i oni nezahvalni.
فبدلناهم بجنتين جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. Pa smo im ta dva vrta zamijenili sa druga dva vrta. Kulu mir rizqi rabbikum washkuru lahu. Jedite od blagodati gospodara svoga i zahvalni mu budite. Kaže uzvišeni Allah, i'malu ale Davude šukra, wa qalilu min ibadije šakur. O porodico Davudova budite zahvalni, a malo je mojih robova koji su zahvalni na blagodatima. Pa su bili nezahvalni. Pa im je Allah zamijenio ta dva vrta sa druga dva vrta. Nije problem. Bila dva, došla druga dva, nije sporno. Ma sporno je. Da vidimo kakva su ta druga dva vrta. Zelatej ukulin hamt. Zamijenili smo ta dva vrta koja su bila bogata, zamijenili smo sa nečim što je drveće, koje je drveće, neko kaže mi svaka, neka ulema, a neki kažu da je to drveće koje nema plodova. U eslin kažu neki da je to drveće koje ima na sebi samo trnje. Znači, ne može ga koristiti nego za šta? Za granje, samo da potpališ vatru, da ti nije hladno. O šejin min esin kalil, o sidrin min, o šejin min sidrin kalil, i dali smo im nešto divljeg lotosa malo. Divlje lotos, kada ga jedete, on davi, zapinje u grlu, ne može ga gutati nikako. Ali opet su dobili malo toga. Zamijenjena ta dva vrta velika sa tako stvarima koje im ne koriste. Zalike džezajnahum bima keferu u hel nuđazi ili al kefur. Mi smo i tako kažnjeni zato što su nezahvalni bili. A kaže mi nezahvalni te kažnjavamo. Pa su kažnjeni. Bio je jedan, ta dva vrta gdje su bila, okolo vrtova je bila jedna brana, bio je potok. Pa je uzvišen Allah poslao crve koji su rastočili to, pa je izišla ta voda, izlila se i uništila im sve te vrtove i onda došli tako pusti vrtovi kao da su negdje u pustinji, ništa im ne koriste. Bili nezahvalni. Uzvišen Allah im poslao 13 poslanika, kažem u Fesiri. 13 poslanika, ništa. Samo jednog po jednog odbijali. Neće da budu zahvalni. Nezahvalnost na Allahovim blagodatima je musibet koji snalazi, znači društva i koji uništava. Kaže uzvišeni Allah na kraju ove priče, fajalnahum ahadis. Kaže učinili smo i da se o njima propovijeda, da se spominju. Umezzaknahum kulle mumezzak. I kaže kuda smo koje raselili po zemlji. Rasparčali, pocijepali. Nema ih. Pocijepali. Pa smo ih poslali jedan dio u Skoplje. Jer vam došao jedan dio Bošnjaka u Skoplje kada je bilo rat u Bosni. Jeste. A drugi su ošli u Njemačku. Treći je ušlo u Australiju, četvrti je u Ameriku, peti je u Jordan, šesti je u Indoneziju, sedmi u Italiju, pa smo ih rasparčali po zemlji. Jel da? U ajetu samo nije spomenuta Bosna, a sve drugo spomenuta. Samo ljudi neće da čitaju ajete. Umezzaknahum kullam, i mi smo ih rasparčali i po svijetu i rastirali. Taj, kako je bilo s tim narodima, Allahovi robovi, Bošnjaci, Albanci, ovi, oni, ne budete li zahvalni, braćo Romi, ne budete li zahvalni, Allahu azzawajal pocijepat će i nas i vas i rasrsut nas po zemlji. To je Allahov sunnet. Nemojte misliti tamo što je neko dedo mu bio hafiz ili mu bio muftija, mada ti je bio dedo da imao Ahmediju 6 metara, ništa ti ne koristi. Moraš biti dobar i tvoja djela mora biti dobra, pocijepat će nas Allah po zemlji i razasuti nas po zemlji, neće nam biti traga, klicu će nam zatrti ako ne budemo bili pokorni i dovest će narod koji ćemo biti pokoran. Pa nam je objavio ovu priču da uzmemo pouku iz nje da moramo biti zahvalni. Ali ljudi nisu zahvalni pa im se desi ono što se desilo priješnjim narodima. Ko uzma pouku iz tih ajeta, iz tih priča, opet niko. Kur'an nije došao kao knjiga da nam priča priču kada nam je dosadno da čitamo i da čitamo priče. Ne, nego je došao da uzmeš pouku Allahov robe iz toga i da vidiš šta se je dešavalo priješnjim narodima. Isto to desit će ti se tebi neminovno jer to je Allahov sunnet na zemlji i njegov sunnet vrijedi za sve ljude. I po pitanju teuhida i vjerovanja i zahvalnosti i pokornosti Allahu, Allah nikome ne prašta. Kažnjava ljudi još na zemlji. Pa se znači ljudi moraju zapitati. Ja ne želim, braću, biti pesimista. Kazati muslimani propali, Bože, sačuvaj. U našem umetu ima hajru, ovo je beriketli umet koji je u bereketu i u hajru, ali moramo gledati da popravimo svoje stanja, da što manje griješimo. Jer čovjeka ništa više ne udaljava od njegovog gospodara od griha.
Braćo, nema ništa mrže stvoritelju, to su njegove granice koje postavi, mi ih ne smijemo prelaziti. Jer grije umanjuje roba kod njegovog gospodara. Zašto su poslanici došli na stepene na koje su došli? Zbog svoje pokolnosti gospodara Zorža. A zašto je Ebu Džehl pao tamo gdje je pao? Zbog svoje nepokornosti. Pa je stvar sva koliko je čovjek pokoran, i zato uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: inne ekremekum inda Allahi etkakum, najbolji kod vas su oni koji su najbogobojazni. Pa bogobojaznost svemu sudi. A bogobojaznost je takva da učiniš između sebe i vatre džehennemske pregradu taman sa pola datule. Paravan učiniš. A ako nemaš pola datule, onda imaš lijepu riječ, jer kaže poslanik Al-Sarame, pa di su koga bilježima Mahmed, el kelimetu tajjibe, a u drugoj verziji el kelimetu el lejine sadaka. Lijepa riječ, blaga riječ je sadaka. Tako se čovjek čuva od vatre. Čuvaš se od vatre džehennemske dobrim djelima, bježeći od grija. Pa nam je dužnost da svi razmislimo o sebi, o svome stanju, da prelistamo, znači, naša djela, šta činimo, kako činimo, jer treba, znači, vratiti stvoritelju te bakra i treba čovjek da odgovara, znači, za ono što činio. Pa ponekad mali grijeh u našim očima može, znači, biti veliki i može čovjek, ne daje Bože, zbog njega zaslužiti veliku kaznu. Molim Allaha te bakra da nas sačuva kazne na dunjalu i na akiretu. Allahu te ala alam, wa sallallahu ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi.